Novopazarska gradska čistoća podelila je besplatno 100 kompostera građanima Novog Pazara u cilju racionalnog iskorišćenja biorazgradivog otpada iz domaćinstva radi dobijanja kvalitetnog organskog đubriva i smanjenja otpada na mestu nastanka. Ovi komposteri obezbeđeni su iz sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine budžeta grada Novog Pazara. Iz ovog preduzeća obavestili su građane da više nema kompostera i da je prijavljivanje završeno. Situacija na Sjeničko-Pešterskoj visoravni alarmantna je. Suša već danima otežava život stanovnicima tamošnjih sela, a iz javno-komunalnog preduzeća Vrela apeluju na susedne opštine i gradove da im pomognu. Podsjećamo, vanredna situacija u Sjenici proglašena je utorak zbog visokih temperatura koje su izazvale sušu. I Vojska Srbije poslala je svoje cisterne kako bi pomogla. Drugi po redu festival konjičkog sporta Eldorado biće održan u Novom Pazaru u subotu 17. augusta. Predviđene su dve trke u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Organizaciju potpisuje taj konjički klub uz pokroviteljstvo grada Novog Pazara i podršku Lokalnog sportskog saveza, turističke organizacije Novi Pazar, Gradske ustanove za sport i odreda izvođača Sandžak. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da će u Srbiji do kraja sedmice biti veoma toplo. Danas i sutra maksimalna temperatura od 37 do 41 stepen, u nedelju od 33 do 38, a od početka sljedeće sedmice od 29 do 36 stepeni Celzijusa. U celoj zemlji danas je na snazi crveni meteo alarm koji označava veoma opasno vreme. U Novom Pazaru danas do 39 stepeni.